Raketa nosač lake klase Angara 1-2 sa vojnim satelitima uspešno je lansirana sa kosmodroma Plasek, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Sa državnog kosmodroma za testiranje Ministarstva odbrane Ruske federacije, kosmodrom Plasek u Arhangelskoj oblasti, borbena posada svemirskih snaga, vazdušno-kosmičkih snaga, uspešno je lansirala raketu nosač klase Angara sa svemirskim aparatima u interesu Ministarstva odbrane Rusije. Saopštava se u Ministarstvu. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.